Kao što vidite, danas pričamo o mikroorganizmima. Ovdje imaju predstavnici raznih vrsta mikroorganizama, pa ćemo pobrojati bakterije, viruse, amebe, bičare, trepljare i ovo ovdje su kvasci. A od čega su napravljena tela, od čega su sačinjena tela mikroorganizama? Znači, svaki mikroorganizam ima telo od jedne jedine ćelije, odnosno ćelije je čitavo telo jednog mikroorganizma. A da vidimo, pre nego što pređemo dalje na ćelije, da se podsjetimo šta to žive organizme čini živima, odnosno po čemu se oni razlikuju od nežive prirode. Šta bi ovo predstavljalo? Oni se hrane, ko se hrani mora da izbacuje štetne materije, odnosno ekskrecija, excretion, uzima kiseonik, izbacuje ugljen dioksid, diše, odnosno respiration, pokreće se, movement, imaju čula ili ako nemaju baš čula, onak prava kao mi što imamo, onda mogu na neki način da osete sredinu u kojoj se nalaze, odnosno irritability, mogu biti nadražljive. I ove tri slike odnose se na jednu stvar, ali možemo ih podeliti. Znači imamo rađanje, rastenje, razmnožavanje i umiranje. Sve to nekako možemo da na neki način podvedemo pod razmnožavanje. Dakle, da li su pojedinačne ćelije žive? Svakako da jesu, jer ispunjavaju sve ove kriterijume, bilo da su to ćelije u našem organizmu ili da su mikroorganizmi čije cijelo telo jedna ćelija. Ćelije koje ste vi do sada sretali uglavnom više liče na ove plave ćelije, pa imaju ćelijsku membranu, unutra imaju gelastu masu, citoplazmu, pa u sredini je jedro sa genetskim materijalom, znači sa genetskim materijalom, hromozomima, DNK ili genima. To je sve su neke vrste sinonima. To je ono što ćeliji diktira kakva će da bude, kako će da raste, kako će se razmnožava, kako će da diše, znači u potpunosti određuje njen život. I taj materijal je spakovan u jedru i pošto je tako važan, on ima još ovu dodatnu obu. I još jedna stvar što smo do sada radili, nalazi se ovde u citoplazmi, to su ove organele mitohondrije, odnosno neka kao mala pluća ćelije, jer se u njima odvija respiracija, odnosno razmena gasova. Takva ćelija naziva se eukariotska ćelija i uglavnom smo se sa njima sretali. Međutim, naučnici su otkrili da postoje i ovakve ćelije, koje po nečemu su vrlo slične eukariotskim. Imaju ćelijsku membranu, imaju citoplazmu, imaju DNK, odnosno gene, znači genetički nasledni materijal, ali nije spakovan onako u jedru, nego je rastu po celoj citoplazmi. I takve ćelije su nazvali prokariotske. Karion znači jedro, a ovo pro se odnosi kao neki prethodnik jedra, a eu je ono kao pravo jedro. I na osnovu toga su ceo živi svet podelili u dve grupe, pa su ovu prvu grupu prokariotskih ćelija svrstali cijenobakterije i ove obične bakterije, a u ovu drugu grupu eukariotskih organizama su svrstali gljive, gde su ih kvasci, odnosno yeasts, razne praživotine, protists, i biljke i životinje. Ali kako smo uopšte došli do ćelija? Tako što su ljudi počeli da otkrivaju neka uveličavajuća stakla, najpre lupu, a onda tamo negde u 17. 18. veku javljaju se i prvi mikroskopi koji uvećavaju 50 ili čak do 270 puta. Zatim svetlosni mikroskopi, kakvih danas često ima i u školskim laboratorijama, koji koriste svetlo i mogu da uvećavaju do 1000 puta, odnosno da možemo da vidimo objekte veličine 0,1 mikrometara, odnosno 100 nanometara, i elektronski mikroskopi koji koriste snop elektrona da bi videli objekat, uvećavaju 50 miliona puta, ali ima ih i sa većim uvećanjima, odnosno možemo da vidimo objekte veličine do 0,2 nanometra. Sada nam ovi mikronanometri ne bi bili potpuno apstraktni, ja sam ovdje izdvojila jednu skalu da vidimo samo odnose veličina, gde imamo, na primjer, insekte od 10 mm veličine, znači 1 cm, pa ima dlaka prečnika 100 mikrometara i to je ono što recimo da možemo da vidimo golim okom. Ovo nadalje sve je nevidljivo pod golim okom, ali je vrlo različito po svojoj veličini, gdje imamo 7 mikrometara crvena krvna zrnca, HIV virus 100 nanometara, ovamo molekul DNK prečnik 3 nanometra do atoma golda, do atoma zlata 0,1 nanometra.
Znači, to nam je neki odnos veličina. Ali vratimo se mi sad našim prokariotskim organizmima koji spadaju u carstvo Monera. Znači, tu imamo bakterije i da se sad vratimo šta to beše ima bakterijska ćelija. Ima DNK, odnosno genetski nasledni materijal, bez formiranog jedra, bez ikakve opne, ima plazma membranu, evo ova bela, onda ima ćelijski zid koji je po sastavu različit od ćelijskog zida biljaka i često imaju neke kapsule, neke omotače koji je štite i često imaju ovako neke nastavke za kretanje. Ove zelene tačke što vidite, oni se zovu ribozumi i oni nešto koriste, odnosno služe ćeliji da ona bolje manipuliše sa ovim genetskim materijalom, ali to za sada neka ostane. Kako se hrane bakterije? Na račun drugih, zato su heterotrofi, trofo se odnosi na ishranu, a ovo hetero se odnosi da se hrane na račun nekog drugog, znači nečim drugim. Kada dođu loši uslovi, bakterije su u stanju da naprave spore, odnosno da se neki omotač ušuškaju i da tako lepo čekaju da prođu ti nepovoljni uslovi i da se ponovo aktiviraju kad dođu povoljni. Druga grupa, odnosno, bakterijski oblici. Bacili, spirohete, koke, vibrioni. To ih je čovek jednostavno razvrstao po njihovim oblicima, da kada pričamo o bakterijama, bolje možemo da se razumemo o čemu pričamo. Kada kažemo koke, onda mislimo na ove okrugle, bacili, ovi štapićasti i tako dalje. Značaj bakterija je ogroman. Neki će se od vas setiti bolesti, neki će se možda setiti jogurta, a da li će se neko setiti na šta ovde ciljam? Znači, ovde imamo neke bubice, neke mokrice koji se bave tu nečim uginulim. Ali bez bakterija ne mogu da završe proces razgradnje, odnosno razlaganja, decomposers. Bakterije su decomposers, odnosno razlagači, i one su te koje zatvaraju kruženje materije u prirodi, jer iz organskog uginulog oblika materiju opet prevode u neorganski oblik, odnosno onaj oblik koji biljke mogu koristiti u fotosintezi. Ovde je već svima jasno na što ciljam. To su one korisne bakterije koje, zahvaljujući vrenjima, odnosno fermentaciji, učine da od mleka nastane sir ili da od mleka nastane jogurt ili da od voćnih sokova nastane vino, pivo od žitarica. Isto tako, zahvaljujući bakterijskim fermentacijama dobijaju se alkohol ili neki acetoni i sirće. A ovde sad imamo pobrojano nešto drugo. Karijes, gnojeva angina, tuberkuloza, tetanus, salmonelloza, dizenterija. Ovo su sve bolesti koje izazivaju bakterije. Bakterije su, opet sad u odnosu na naš organizam, korisne zato što nam pomažu u varenju i pomažu nam, na primjer, u sintezi nekih vitamina. Znači, da bi se stvorili neki vitamini, ne možemo to da uradimo sami, ne možemo ih uneti iz polja i ne možemo da uradimo sami bez pomoći bakterija. Zanimljiva informacija jeste da u svom organizmu imamo više ćelija bakterijskih na i u organizmu nego što imamo naših sopstvenih. Cijanobakterije su druga grupa koja ima prokariotsku ćeliju i spada u ovo carstvo Monera. Njihova ćelijska građa je vrlo slična građi bakterija, jer ima genetski materijal u sredini, ima ćelijski zid i ćelijsku membranu okolo, ali ima nešto čega ima ove ribozomčiće, ali ima ove membrane, ovo zeleno ovde što vidite, ili na ovom ovde preseku što se ovako vidi, na kojima se nalazi zeleni pigment i on im omogućava autotrofnu ishranu. Dakle, ove cijanobakterije vrše fotosintezu. Zato su ih neki ranije zvali modrozelene alge. I onda je u stvari bila polemika u nauci da li su oni bakterije ili su alge, odnosno da li su biljke, zato što vrše fotosintezu. I na kraju sada su presekli neka budu bakterije i zovemo ih cijanobakterije jer imaju tu prokariotsku ćeliju, to je ipak jako primitivna osobina, pa ćemo ih zato tu i ostaviti među bakterijama. Evo kako one izgledaju neke od vrsta, neke su jednoćelijske, pa tako i žive, a neke nisu višećelijske, nego su kolonijalne. Šta to znači? To znači da se više jedinki ovako nanizalo, odnosno udružilo u neke grupice i tako pravi koloniju, kao što imate jata ptica ili krda nekih sisara. Po čemu su one značajne?
Da li bi možda neko ovo prepoznao? Ovo možda bude i žuto, i zeleno, i crveno. Cvetanje mora, algal bloom. Kada se prenamnože cijanobakterije, mogu se videti čak iz satelita kako oboje vodu. Zašto se prenamnože? Zato što se desi da nekih hranjivih materija koje njima odgovaraju, to često budu neke zagađujuće materije, bude u prevelikoj količini i onda se one prenamnože i kad se prenamnože postanu vidljive golim okom, čak i iz satelita, kažem. A evo ovde se vidi kako su svojom namnoženošću učinila da površina jezera bude potpuno neprovidna. Još jedna stvar je vrlo interesantna za cijanobakterije, a to je da cela ćelija cijanobakterije jako podsjeća na sam hloroplast. I zato se pretpostavlja da su one bile prvi proizvođači kiseonika na zemlji. Zašto? Vršile su fotosintezu, znamo da je produkt fotosinteze kiseonik i one su tako, stvarajući sebi hranu, izbacivale taj kiseonik i polako počele da stvaraju onu kiseoničnu atmosferu na zemlji, bez koje ne bi nikada mogli da se razviju organizmi kao što su tigrovi, kao što su kitovi i uostalom svi oni organizmi čije su tela velika i potrebe za kiseonikom velike. Još jedna važna stvar koju vrše cijanobakterije jeste fiksiraju azot. Sad ćete kažete šta je sad to uopšte, to fiksiranje azota. To znači jednu vrlo jednostavnu stvar. One azot, to je jedna važna hemijski element, prevode iz neupotrebljivog u upotrebljivi oblik, iz neupotrebljivog za biljke, znači on je u vazduhu takav da ga biljke ne mogu iskoristiti, a one ga prepakuju tako da biljke mogu da ga koriste, vrše fotosintezu i uopšte stvaraju organsku materiju.